poštovani gledalci televizije Subotica, pozdrav iz hale u Dudovoj šumi gde upravo počinje utakmica drugog kola, trećeg kola druge lige Srbije za košarkaše, odnosno prve muške košarkaške lige Srbije, koja je suštinski druga liga s obzirom da je KLS, košarkaška liga Srbije, u stvari najviši rang takmičenja. Dakle, Spartak je dočekao ekipu iz Niša i evo po 2-0 po jednima kapitena Krstanovića. Domać tim izašao je na teren u sastavu Krstanović, broj 22, 23 Petrov. Evo pojena za goste, 4 Cvijatković, on je organizator igre Spartaka, playmaker, 16 Bjerić i 88 Filip Barna. To je sastav Spartaka, ovo je prekršaj Krstanovićem i pojena. Što se tiče sastava gostiju, za njih u prvoj postavi sa brojem 6 Turbić, 15 nosi Uđić. Stanović je iskoristio dodatno slobodno bacanje pa je 5:2. Broj 10 Bogdanović, 8 nosi Nedeljković. Uđić je napravio grešku ovde u polasku. I samo da vidim da li sam nekoga izostavio kod gostiju. Broj 9, čini mi se. Kostić. Dakle, to je sastav ekipe Konstantin iz Niša. Spartak u napadu, Bjelić šutira, nije pogodio. Prilika da u tranziciji igraju brže Nišlije. Napad za goste sa niškog posta. Lična greška Bjelić nad Nedeljkovićem. Ostaje 5:2 za plavo-beli, jedni drugi plavo-beli, ali Spartak u ovom trenutku, odnosno na ovoj utakmici, u opremu koju dominira bela boja. Pokušaj za tri Nišlija, ovo su akcije na koje treba paziti. Nedeljković nije bio precizan, nova otvorena trojka i odmah je iskoristio tu priliku Turbić. Konstantin je izjednačio, 5-5. Napad za Spartak, Cvijatković. Čeka se Barna. Nije na vreme. Pustio pas Cvijatkovića, između ostalog i Petrov je napravio faul u napadu, tako da ostaje 5-5. I Konstantin organizuje svoj napad. Nedeljković, pa lopta na stranu gde je Bogdanović. I novi pogodak za goste. Nova trojka. Ovoga puta precizan je bio Bogdanović. Rezultat 5:8. Cvijatković je probao prodorom, to nije prošlo. I ponovo šansa za goste da igraju brže u tranziciji. Odmah su to iskoristili, ali prekombinovali u ovoj situaciji. Borisa Bjelić, pobegla mu lopta, prilika za novu trojku, nema ništa od toga. Petrov hvata. Spartak igra kontru. Namestio se pod košem Krstanović, ali je prekršaj nad kapitenom, tako da i to Kostićeva prva lična, tako da je napad i dalje za Spartak. Barna je probao za tri, nema ništa od toga. Cvijatković skok u napadu, Barna, pa Cvijatković prekršaj.
nad Cvjetkovićem i... Prva lična Bogdanović. Prva lična Bogdanovića. Krstanović, Barna je sam. Cvjetković lepo za Krstanovića, koji je možda mogao odmah da završava. A onda prekršaj. I posled za gosta. Neiskorišten napad domaćih. Nedeljković komplikuje. Uspio je da pusti nekako pas prema Gudžiću, ali u noge praktično svom centru, tako da je ovo definitivno loša opcija bila i lopta za plavo-bele i Subotica. Cvjetković škripi na ovoj utakmici u napadu Spartaka. Za 4 minuta mali broj poena čini mi se, ali evo konačno ovu pauzu realizacije prekida Petrov, koji donosi 7 poena Spartaku. Na protekloj utakmici odličan je bio Parna, koji je čini mi se ubacio 41 poen. Evo nove brojke za goste. Gužić je bio precizan. 7-11, očigledno je da ekipa iz Niša ima više opcija kada je u pitanju šut, ali je 6-25, a sada Krstanović sa visokog posta pogađa. 9-11. Počeo sam tu priču o Barninoj partiji u prethodnom kolu, indeks 44, mislim da je bio igrač kola. Nova trojka za Konstantu i na uvrduta. Bogdanović, timeout Bjelica, mora nešto da menja trener Spartaka. Još 40 sekundi do kraja prve deonice. Spartak 22, Konstantin iz Niša 18. I napad gostiju posle timeouta, vidjet ćemo šta su uigrali. Mislim da ovo ne može biti 2 plus 1. Mada kažu sudija da jeste, tako da će imati dodatno slobodno bacanje Bogdanović, odličan prodor i ostavio svog čuvara na prvom koraku. Onda Kuriđa pravi svoju prvu ličnu. Obe ekipe su iskoristile bonusa, s obzirom da je koš priznan, znači da je bio faul svakako kasno, tako da je Konstantin stigao do 3 poena iz ovog napada i samo poena za ostatka u odnosu na Spartak. 22-21, pun napad imaju domaći. Barna, Bjelić, ponovo Barna, Krstanović, sjajna finta, onda pokušaj za 2, Bjelić je izborio ofanzivni skok. Na kraju poeni za Mirovića iz dosta teške pozicije. 24-21, vodi Spartak. Sam početak druge deonice utakmice, treća kola druge lige Srbije za košarkaše između Spartaka i Konstantina iz Niša. Domaći vode 24-21 posle prve deonice. Ništa od ovog šuta Turbića, jer je prethodno bio prekršaj. Lična greška Mirovića. Pa da vidimo. Proba iz driblinga. Bezuspešno. Gudžić. Kontra za Spartak, ipak će sačekati Barna. Barna, bežimo lopta, Kuriđa, još 7 sekundi, ima dovoljno vremena, ali Barna iz koraka unazad, jako teška pozicija. Ali je to Barna pretvorio u trojku, daleko od toga da je to bila dobra akcija Spartaka. Uz malo sreće su plavo-beli poentirali i sada je 27-21 za domaće.
Probao je sve sam Turbić, nije mu to pošlo za rukom, već je Barna na drugoj strani. Sjajno, ali neprecizno. Iz kontakta je probao Barna i promašio, a onda nije uspio da pokupio, to je pokupio ofanzivni skok, ali je nagazio liniju, tako da je posled za goste, izmena u Konstantinu i to dvostruka. U igri je 27-21 za Spartak. Stevanović, čini mi se, koji nosi broj 5, jeste Stevanovića. Greška Bogdanovića i posled za subotičku ekipu. Umeđu vremenu je u Spartak ušao Simjanovski u igru, nosi broj 18. Barna, dvostruki blok za njega, onda pokušaj za 3. I to centra Spartaka. Stanovića, što nije prošlo, nije prošao napad ni na drugoj strani, Simjanovski hvata. Beži mu lopta. I onda lagani pojeni odnosno zapucavanje za Jovanovića. 27-23. Smanjili su za ostatak gosti na 4 pojena. Ponovo je visoko Krstanović, ali pali neko, Kuriđa za 3 iz velike daljine, slabo je to. Bez neke prave akcije Spartak u ovim trenucima, a iz kontre nema koša za goste, malo sreće za Spartak, hvata Barna i bio je fauliran. Što se prekršaja tiče u drugoj deonici, za sada su 2 napravili košarkaši Konstantina. A konkretno u malo pređišnjoj situaciji drugu liču je napravio Bogdanović. U Spartaku je Saša Gazibegović u igri. I to umesto Krstanovića. Simjanovski, Barna, Kuriđa. Lepo dodavanje za Mirovića i sjajna akcija. Biće slobodno bacanje za Mirovića. To je to kako se može i kako treba igrati. Uz dobre kretnje igrača bez lopte i razbijanje te zone gostiju dodavanjima u srce reketa, gde obično puca ta zona. 29-23. Vodi Spartak, ali nema ništa od dodatnog slobodnog bacanja. A onda brz napad gostiju, ali brz i koliko brz, toliko i brz oplet. Greška i lopta je za Spartak. Barna. Simjanovski, ponovo su u zoni gosti. Kuriđa iz ugla za 3, nema koša. Lopta jeste za domaća, poslednji je njom igrao i videlo se to Jovanović, tako da je sasvim opravdana odluka sudija. 14 sekundi za Spartak. Barna pa Kuriđa, ima vremena. Barna je sam u uglu, bio fauliran. Dosta nezgodan prekršaj. Koji je napravio Stevanovića. Barna će imati 2 slobodna bacanja. Stevanoviću je to druga lična gostima, treća timska. A proteklo je svega 3 minuta igre u drugoj četvrtini. Još jedan Barna neprecizan sa linije penala. Govorio sam već da to jeste njegova slaba tačka. Na kraju, lopta je za ekipu Konstantina iz Niša. Ostaje 29-23. Bogdanović organizuje napad svog tima. Turbić. Bogdanović.
Jovanović je sam u uglu, nije se usudio da šutne. Sada možda ima bolju poziciju Jovanović i pogađa. Već druga njegova trojka. Mislim da nije bio... Ali bio je starter Jovanović, 29-26, Neda Konstantin. Spartaku da se odlepi. Lepo je prošao Siminovski, ali nije to pretvorio u poene. Kontranapad gostiju, sjajna reakcija Gazibegovića. Pa onda bio fauliran Gazibegović. A lična Turbića koji, odnosno ne Turbića, nego Stevanovića, prilično naivno i pokušao malo čas. Stevanović da odigra izmena u Spartaku, izašao je Kuriđa, u igri je ponovo Cvjetković. Sada ponovo sa klasičnim playmakerom Spartak, Cvjetković. Lepo dodavanje, ali se onda propisno obrukao Mirović. Fino ga je pronašao Cvjetković i ostaje tu 29-26, imaju priliku potpuno da se priključe rezultatski gosti. Otvorena trojka, ali nije to iskoristio Gudžić, već je na drugoj strani Gazibegović. Cvjetković kupi ofanzivnu skok i poentira. 31-26. Nedeljković, pa za tri Nedeljković, nova trojka za Konstantin, dobro utakmicu gledamo. Šuterski raspoloženi gosti. Cvjetković, pa Barna. Želi da igra 1-1. Dobro kod Stevanovića, Barna. Onda ostavlja za Simjanovskog. Gazibegović, ništa od toga. Mada nije bila loša akcija Spartaka. A onda zaboravljeno. Tamo je pod košem Jovanović i laki poen za Konstantin. Evo izjednačenja, 31-31. Rolovska bitka u hali sportova u Dudovoj šumi. Mirović, Barna, Simjanovski. Do kraja, ovo puta lepo završio se. Rolovski, Simjanovski, Spartak. 33-31. Bogdanović organizuje napad svog tima, pa ostavlja. Sada Stevanović. Pa Jovanović na kraju, ništa od 2+1. Ranije bio faul. Dvostruka izmena u Spartaku, izlaze Barna i Simjanovski. A vratili su se Petrovi. Krstanović. Petrov je odlično otvorio utakmicu sa dve trojke. Odlična odbrana Krstanovića čim je ušao u igru. Kažem, Petrov sa dve trojke otvorio meč. Ali potpuno šuterski pariraju gosti iz Niša u nastavku i zbog toga sada prilično otvorena i izjednačena utakmica. Probao je Petrov odmah po ulasku za tri, nije to prošlo. Jovanović vuče kontru svog tima. I lepo onda na iskustvo, što se kaže, i na pravi moment Gudžić za novo izjednačenje. 33-33, Cvjetković, Petrov. Lepo dodavanje, sjajno za Krstanovića, koji to pretvara u poene i imaće dodatno slobodno bacanje Krstanović. Čim je ušao u igru, Krstanović odmah poentira. Već je napravio indeks 16 i 15 poena. Centar Spartaka. Sada ima i 16. Za sada definitivno najbolji pojedinac na susretu. Vratio se Turbić u igru Konstantina.
Marković je organizovao napad gostujuće ekipe. Još jedan pokušaj Gudžića za tri, još jednom neprecizan hvata Marković koji je najniži igrač na terenu, čini mi se. Nije baš zavidna pozicija, ali se sjajno snašao Gudžić i doneo svoj ekipi 35. poen. Treba biti oprezan, Gudžić je veoma iskusan i okretan igrač. Ume da iskoristi na malom prostoru sve što može da bi stigao do poena. Nogom je igrao Stevanović, pa je posad za Spartak, 14 sekundi. Petrov. Čeka se Cvjetković, evo Cvjetković sa loptom. Lepo, bez gledanja za Petrova. Fantastično odigravanje iza leđa, centra gostiju i napravio je Cvjetković ove lake poene za Krstanovića. Sada je 38-35, Cvjetković krade loptu i namerna lična, nesportska. Biće slobodnih bacanja za Cvjetkovića posle ove nesportske. Kao i lopta sa strane posle toga. Vraća se Barna u igru. Izašao je Gazibegović. Ovo puta precizan Cvjetković. Petrov, Barna je sam. Krstanović, prekršaj. Pošto su gosti iskoristili bonus, biće slobodnih bacanja. Ovoga puta za Filipa Barnu, prilika da popravi svoj učinak sa linije za slobodna bacanja. 2:08 do kraja druge četvrtine. Sada je pogodio Barna. 41-35. Tako je. Ovo već mnogo bolje izgleda. 42-35. I eto, uz dobru odbranu Cvjetkovića malo čas i sada iskorištena slobodna bacanja i Cvjetkovića posle faula i Barne u napadu. Stigli su domaći do plus 7, onda Barna za Cvjetkovića, šteta prejako dodavanje. Ali, aplauzi subotičke publike za borbenost i ono što prikazuju domaći košarkaši u prvom poluvremenu. Vratio se Bjelić u igru i izašao je Mirović koji je odigrao sasvim dobru rolu. Mirović je ubacio, čini mi se, 3 poena. Pokuša Jovanovića za 3, ništa od toga. Ko će do lopte, na kraju najniži igrač. I to uhvatio, a onda nema ništa od otvorenog šuta za goste. Gudžić je probao još jednom za 3, neće ga trojka večeras. Barna hvata i sa druge strane Krstanović. Ovaki poeni za Spartak, ovako treba da izgledaju kontranapadi. Posebno je velika prednost kada visoki igrači mogu da istrče te kontranapade. A Krstanović je jedan od njih sigurno, jer onda praktično ako bek skida loptu pod košem i Krstanović iskoristi to i istrči, po pravilu su laki poeni.
želeo je da preseče Cvjetković, ali napravio faul, nije ništa tu nerezonski bilo. Njegova druga lična četvrta timska za Spartak. Dakle, još uvek nema slobodnih bacanja za goste, tek posle narednog prekršaja. Minut do kraja druge četvrtine. Solo prodor. Koji je Turbić. Nakon kojeg će Turbić na liniju za slobodna bacanja, ali ličnu grešku napravio je, čini mi se, Barna. Iako Krstanović podiže ruku i jeste na kraju njemu dosuđen taj faul. Prva je Cizan Turbić prvi put. I još jednom je, sada nije pogodio Turbić. 44-36, poznata lice na tribinama. Nekadašnji kapitan Spartaka Aleksandar Drakulić sada ulozi oca i supruga, došao da podrži svoj nekadašnji klub. Barna, Cvjetković za tri, izlazi to iz obruča, šteta. I onda kontra gostiju, brz je. Zaista Turbić ponovo će na liniju za slobodna bacanja. Petrov je napravio drugu ličnu grešku. Što se tiče Turbića, on je za sada na 4 poena, ako ova live, statistika tačna. Ovo što možemo da pratimo preko sajta Lige uživo, prema tim podacima, 5 poena Turbića sada, a ovo i 6. Do kraja druge deonice, 22 sekunde, pun napad ima Spartak. Praktično može da igra do kraja. Ima plus 6 domaći tim, samo treba odigrati ovu akciju do kraja kako treba. Prilika za trojku i pogađa Kujića, sjajno. Imaju gosti priliku da upute poslednji šut, imaju sreće domaći nakon prvih 20 minuta, 47-38 vode košarkaši Spartaka. Upravo je počela treća deonica utakmice između Spartaka i Konstantina iz Niša. Rezultat je 47, sada 49. Posle poena Barnena prema 38 za košarkaše Spartaka. Dobro izdanje plavo-beli, posebno u završnici druge deonice. I Spartak definitivno u dosadašnjem toku utakmice bolji tim. Vidjet ćemo kako će to biti u nastavku. U prvom poluvremenu ekipa Spartaka je sa 22 indeks na poena i evo, trojke za goste predvodio Krstanović i 18 poena ukupno. Pratio ga je Petrov sa 10, Barna je ubacio 8 za sada. Cvjetković. Lepo i do kraja, ali neprecizno Cvjetković. Lopta je za Konstantin. Što se tiče gostiju, bolje od ostalih u dosadašnjem toku utakmice su Turbić i Bogdanovica po 9 poena. Jovanović pada takođe u tu grupu, takođe 9 poena. Dobra odbrana Bjelića za sada. Ide lopta na stranu, pokušaj za 3. Sada neprecizno. Cvjetković. Krstanović, čeka se Barna, uručenje za njega, pa pravi sebi poziciju Krstanović da odigra 1-1, krenuo sa licem ka košu i to su
je definitivno njegove situacije. Pa je prvi put plus 10 za Spartak, 51-41. Dobro otvara Spartak treću deonicu, ništa od ovog pika, odličan na strani pomoći Barna. Kontra Cvjetković za Bijelića. Kažu sudije da tu nema faula. I onda otvorena pozicija za goste. Ovoga puta pogodio je trojku Bogdanović. I sada je 51-44. Trojkama Konstantin uspeva da održi priključak. Barna do kraja, slobodno bacanje za beka Spartaka. Treća lična greška, broj 9, Kostić iz ekipe Konstantina. Leti za Barna prvi put. Drugi put nije pogodio Barna, ali je ispravio svoj promašaj, pa ofanzivni skok dva puta. Na kraju izblokiran Barna. Bogdanović vuče kontru Konstantina. E, da vidimo, 2.46 do kraja treće četvrtine. Najavili su povratak košarkaša Konstantina u poenima u prethodnih nekoliko napada, tako da su sada dosta blizu. Samo plus 5 za Spartak, bilo je i 10 pre nekoliko minuta. Kuriđa za 3. Ništa. Nema ni ofenzivnog skoka. Jovanović vuče kontru svog tima, čisto krade loptu. Cvjetković na kraju je nogom igrao neko od, mislim da je Turbić to bio ili neko drugi od košarkaša Konstantina, nije važno, bitno je da se Spartak odbranio posle greške i uz malo sreće zadržao 5 poena prednosti. Petrov nije se usudio da proba za 3. Cvjetković, sam je Kuriđa, pa i Petrov na kraju krajeva. Nema trojke, ko će da lopte na kraju? Poslednji Spartak. Poslednji je igrao loptom centar gostiju. Guđić je onda pomalo nesportski, je tako čušnuo tamo u gol ovaj iza koša, ali dobro. Barna, pa još jednom sam Kuriđa, konačno njegova trojka u pravom momentu i na pravi način razbijena ovakva odbrana gostiju. 61-53 vodi Spartak. Još jedna dobra odbrana, Barna je u kontri, bit će ovo verovatno zapucavanje Barne, tako je. Apsolutno urodio plodom timeout koji je zatražio Bijelica maločas. Njegov tim odgovara sa serijom 5-0, odnosno odgovara serijom 5-0 i ponovo ima plus 10. A onda Guđić trojkom smanjuje za ostatak svog tima. Cvjetković sa dosta uspona i padova, jedni i drugi igraju u ovaj meč. Cvjetković, Samir Krstanović, ponovo miran, hladan kao špricer, kapitan Spartaka. 65-56. Guđić. On je taj koji sada preuzima odgovornost u gostujućoj ekipi, ali ovoga puta je promašio. I sada može da smiri malo igru Cvjetković i da postavi napad Spartaka. Kuriđa. Petrov. Neugodno dodavanje, Krstanović na kraju za 2, ništa od svega toga, ništa nije od ofanzivnog skoka Kuriđa. Bogdanović, beži mu lopta. Možda je loše vođenje, sudije ostaju neme u ovoj situaciji. Bogdanović. Guđić ima mismatch tamo sa Cvjetkovićem. Nisu to
na pravi način prepoznali gosti, a onda dobra odbrana Cvetkovića i ostaje plus 9 za Spartak i do kraja treće deonice 15 sekundi. Cvetković sam je Kuriđa, ali igraće pun napad Spartaka. Stanović za Cvetkovića koji je lepo došao iz drugog plana, nije pogodio. Ništa nije od ovog šuta. Posle 30 minuta 65-56 u boljoj poziciji Spartak definitivno. Poslednjih 10 minuta utakmice treće kola. Druge muške lige Srbije između Spartaka i Konstantina iz Niša. Posle 30 minuta 65-56 za Spartak pokušavaju trojkom da napadnu na otvaranju poslednje deonice gosti. Od šuta su živeli u dobrom delu ove utakmice košarkaši Konstantina. Kuriđa za tri, ništa. Cvetković najviše u skoku, ali onda nema pogotka Cvetkovića. Prilika da brže igra Konstantin. Jovanović je stao. Još jedan pokušaj za tri, Turbić je sada bio neprecizan i Spartak i dalje ima plus 9. Barna čeka blok Krstanović, tada će on probati za tri. Ništa. Serijom promašaja na obe strane počinje poslednja četvrtina. U ovoj situaciji to više odgovara Spartaku, onda efektno zakucavanje Jovanovića. 65-58. Nikoga nije ispratio od košarkaša Spartaka. Kuriđa posle nekih promašaja ne usuđuje se da proba za tri, onda loše dodavanje, i odnosno manje više dodavanje nije bilo tako loše, ali nekako zaklonio pogled Barni u odbrani jedan igrač Konstantina i eto, pobegla je lopta najboljim igraču Spartaka ove sezone. Barna krade loptu do kraja, jako lepo. Barna do domaće pitanje. 67-58. 67-58. Gudžić. Odlična promena ritma. Jovanović napada i pogađa. Jovanović. Jovanović za Konstantin. 67-60. Cvetković, Barna. Lepo za Krstanovića, ovo mora biti, moraju biti laki poeni za ustih, ali biće slobodnih bacanja za centar Spartaka. Miran i koncentrisan Krstanović sa linije penala. Turbić, on i Gudžić pokušavaju da odigraju pik i da lopta ipak na stranu. Bogdanović, dobra prednja promena, a onda prilično ambiciozno preko Krstanovića, ništa od toga. Barna na drugoj strani, Cvetković izblokiran, pa onda prekršaj nad Cvetkovićem, bit će slobodno i bacanja za playmakera Spartaka. Prilika da Spartak ponovo ode na plus 10, a četvrtalična greška Gudžića, to je ono što je dobro za Spartak. Gudžić je jedan od boljih na ovoj utakmici. Cvetković prvi put da je precizan. Thank you.
Drugi put je pogodio Cvetković. 70-60. Drži Spartak plus 10. Bogdanović, Jovanović. Pa... ponovo Bogdanović. Gudžić sa 9 metara praktično za 3. Sjajno. Sada 60-63, dalje sve slično kao u dosadašnjem toku utakmice. Spartak napravi plus 10, vrate trojku, odnosno pogode trojku gosti. Sada nije vratio Kuriđa, ali jeste ofanzivni skok zabeležio Barna. Ponovo Kuriđa, treba šutne ponovo, ali on iz finta šuta za 2, lepo. To je to. Nagradio je i sebe i Barnu za borbenost Kuriđa. I na kraju pogodio plus 9, 72-63. Turbić. Bogdanović. Brz je Bogdanović, onda greška gostiju. Cvjetković u kontri. Učinio je dodavanje za Kuriđu, sjajno sarađuju ovi igrači Spartaka koji su trenutno na terenu, nesebično pre svega, i to ono što daje rezultat, plus 11 za domaće. Bogdanović, Turbić, odlično mu je skinuo loptu sa ruke Kuriđa i povukao kontru. Prekršaj Bogdanovića, bit će posad za Spartak. Treća lična greška, broj 10, Bogdanović u ekipu Konstantina. 74-63. Za ljubitelje muškog rukometa nakon ove utakmice u 19 sati. Još jedna ekipa iz Niša i Spartak. Znači domaćin muški rukomet su Spartak i Železničar iz Niša u 19 sati. Cvjetković, pa Petrov, Kuriđa, Krstanović. Nema poena. Bogdanović, Jovanović, ide lopta pod koš, pokušava tamo, ali ne može protiv Krstanovića. Kostić, pa onda uz malo sreće, lopta stiže ipak do Jovanovića, koji postiže svoj 12. poen, čini mi se. I sada je 74-65, ništa tu još nije rešeno. 9 poena prednosti nije dovoljno da bi se na 5 minuta do kraja opuštala ekipa Spartaka, tako da očekujemo maksimalan pristup do kraja utakmice. Cvjetković. Kuriđa. Barna. Krstanović za 3, centar Spartaka, ništa od svega toga. Cvetković dobro anticipira sve to i hvata ofanzivni skok. Onda izlazni pas za Petrova, nema trojke, Barna onda dobar. Ofanzivni skok je definitivno važan, važan segment u kojem je bolji Spartak večeras. Barna za Krstanović, ali praktično je imao dvojicu igrača na leđima, centar Spartaka. Jezibegović ulazi u igru, izlazi Petrov koji je doživio je neku povredu. Barna pogađa u poslednje sekunde napada. 76-65. Bogdanović organizuje napad svog tima, Cvjetković seče nogom. Ja
još 10 sekundi za napad gostiju. Turbić, otao mu je loptu Kuriđa, pa onda bacio za Cvjetkovića. Cvjetković do Bogdanovića koji gubi loptu. Agresivni na igraču sa loptom, košarkaši Spartaka, i to im se u ovoj situaciji isplatilo. Kuriđa. Recibegović ne očekivao to dodavanje, popravio je Cvjetković. Lepo do kraja, Cvjetković izlazi, ta lopta iz koša, šteta, bilo je sjajno. Bjelić ulazi u igru u Spartaku, izlazi Kuriđa. Šta će igrati sada gosti? Jovanović. Bežimo lopta, ovde sve čisto. Posled za Spartak, čini mi se. Trebao bi da bude. 3.36 do kraja četvrtine. Odnosno do kraja utakmice. Cvjetković. Lepo do Krstanovića, ovaj za Bjelića, fantastična akcija, pravovremeni pas Krstanovića, dobro utrčavanje Bjelića. 78-65. Ispao je Gazibegović na kratko, dobro su izrotirali sve to košarkaši Spartaka. Barna, Gazibegović, bežimo lopta, na kraju Barna uz faul pogađa, sjajno. Gazibegović je tamo praktično napravio te poene za Barnu, s obzirom da je uspeo nekako da iskontroliša tu loptu. Do kraja utakmice još 2 minuta 55 sekundi i čini mi se da su ovo trenuci kada Spartak definitivno lomi slama otpor protivnika i plus 16 je u ovom trenutku jako teško će biti Konstantinu da se vrati, osim možda ovako trojkama u ranim fazama napada, da Spartak sve promaši do kraja, što je teško očekivati. I onda da tako nekako Konstantin eventualno uvede utakmicu u malo neizvesniju završnicu, ali evo već sada jedan dugačak napad i dobar faul Krstanovića, s obzirom na to da Spartak prosto nevjerojatno, ali je uspeo da sačuva da se sačuva bez faula na 2 minuta i 30 sekundi do kraja utakmice. Dakle, tek prvi timski za plavo-bele u ovoj deonici. Pokušaj gostiju za 3. Konačno je pogodio Nedeljković. Cvjetković. Prekršena Cvjetkovićem. S obzirom na to da su gosti iskoristili bonus, bit će slobodno bacanje za playmakera Spartaka. Igrač sa brojem 10. Bogdanović je napravio svoju četvrtu ličnu grešku. Spartak. 82-68. Važno je da Spartak u ovoj završnici pogađa ta slobodna bacanja prosto zbog sigurnosti i samopouzdanja. Vraća se na Cvjetković oba puta.
Cvjetković, lična greška. Četvrta lična greška, broj 4, Cvjetković iz domaće ekipe. Gudžić, ispred njega je Gazibegović, igraće leđima Gudžić tu. Nedeljković napada, hvata Bjelić i baca pas ka Barni, sjajno. A Barna iz drugog pokušaja pogađa. I prošu Barna do Sparta. 85-68. Bogdanović za 3, nije prošlo, hvata Gazibegović, sada je mislim sve gotovo. Minut 31 do kraja, bit će to ipak ubedljiva pobjeda Spartaka. Ostaje da vidi kojom razlikom. Meč, naravno, dobijen apsolutno timskom igrom, ali nekako su prednjačili Krstanović i... Treća, Krstanovićka broj 5, Stevanović. Barna, s tim da je daleko najefikasniji u ekipi Spartaka Krstanović. Ono što je dobro jeste da je više igrača dobilo priliku da igra na ovoj utakmici, gotovo svi koji su bili u sastavu Spartaka. Aplauzima Krstanović ispraćen na klupu, prava kapitenska partija centra plavo-belih i pravi je primer ovim mahom mladim momcima koji su mu saigrači. Barna je pogodio. 86-68. Još jednom precizan bek Spartaka. 87-68. 19 poena prednosti za Spartak. Bogdanović za Gudžića, Simjanovski ispred njega. Slobodno bacanje za Gudžića. Treća lična greška, broj 16. A Bjelić je napravio treću ličnu grešku. Premda mislim da je ipak bila lična Gazibegovića. Hvata Gazibegović, Cvjetković. 87-69. Gazibegović za 3. Nema koša, hvata Cvjetković, ofanzivni skok. Prekršena je Cvjetkovićem, bit će slobodnih bacanja za pleja domaćih. A Gudžić napušta igru zbog pete lične greške. Gudžić najefikasniji ili među najefikasnijima u Konstantinu, 12 poena. Koliko je postigao i Bogdanović. Što se tiče Cvjetkovića, dobra partija za njega. Pet asistencija, pokupio neke ofanzivne skokove. Mislim da je ubacio 8 poena. 88-69. Bogdanović. 9 sekundi za napad gostiju. Bogdanović je sam u uglu, za 3 ništa. Ofanzivni skok Jovanovića i zakucavanje. Koš Jovanovića za Konstantin. Bjelić. I to je prilike to. Zaslužena pobjeda Spartaka. Na kraju ubedljiva, 88-71. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili u sportskom programu televizije Subotica. Dođite u halu sportova i uživajte. 81-71.
A do tada možete sve da izbrdite što propustite na programu naše televizije i pogledate kompletne izveštaje u ponedeljak u emisiji Subotica, Grad Sporta. Lep pozdrav iz hale Dudove Šumadije.